Ja bih ovu priliku iskoristio da se zahvalim delegatima Skupštine na ukazanom poverenju za još jedan mandat od 4 godine. Shvatam to i kao priznanje za dosadašnji rad celokupne uprave, ali kao obavezu da u budućem periodu Mačva također postiže dobre rezultate. Ono što nam neposredno predstoji, to je rad na 2 koloseka, da se stadion dovede u one uslove da ispuni uslove takmičenja za Superligu, i drugi kolosek je da napravimo tim koji neće igrati samo 1 godinu, nego ćemo da postanemo stabilan superligaš.